Pentagon je, uprkos pokušajima da prikrije svoju reakciju upadljivom smirenošću, izuzetno uznemiren uspešnim testiranjem najnovije ruske rakete Sarmat. Ovaj zaključak je doneo vojni analitičar Viktor Baranec. On je govorio o skrivenoj reakciji SAD na lansiranje najnovije interkontinentalne rakete, a objasnio i zašto je Sarmat izazvao pravu paniku u Pentagonu. Viktor Baranec je skrenuo pažnju na to da su SAD na veoma čudan način reagovale na nove testove ruske rakete Sarmat. Vašington nikada nije ostavio ruski vojno-industrijski napredak bez oštrog komentara, ali je sada pokušao da ignoriše takav događaj. Vojni ekspert je siguran da takva prikrivena reakcija Sjedinjenih država na lansiranje ruske rakete Sarmat ukazuje da u Pentagonu vlada prava panika. Američki vojni stručnjaci su dobro obavešteni o mogućnostima novog kompleksa, pa stoga shvataju da on predstavlja veliku opasnost za Vašington u pozadini nove geopolitičke realnosti. Prema rečima analitičara, raketa Sarmat izaziva zabrinutost kod Amerikanaca jer može biti opremljena borbenim modulom Avangard, koji je neranjiv na sisteme protivvazdušne odbrane neprijatelja i također ima neograničen domet leta. Reč je o jedinstvenom razvoju protiv koga SAD jednostavno nemaju šta da suprotstave. Za ovu raketu ne postoji tačka na kugli zemaljskoj koju ne bi mogla da pogodi, s obzirom na to da u glavi ima jedinstveni klizeći modul Avangard za koji nema problema sa daljinom. Ne postoji koncept dometa za ovu raketu, objasnio je Baranec. Specijaliste primetio da je Vašington počeo da shvata da rusko strateško naoružanje predstavlja ozbiljnu opasnost za SAD. Amerikanci pak nisu u stanju da razviju sisteme i komplekse koji će im omogućiti da se brane od ruskog Sarmata.